Radnički u prvom kolu zabeležio ubedljivu pobedu. Šta očekujete, s obzirom kao prvi čovjek fudbalskog kluba Radnički u ovom šampionatu? Naš cilj je bio prvo mjesto i ostao je. Upravni odbor je na skupštini koja je održana krajem juna doneo odluku da pojača ekipu. Doveli smo od duše naše igrače, našu decu i naravno, s obzirom da je sljedeća godina jubileja, očekujemo, a i sportski naravno, boriti se za prvo mjesto. Recite mi, molim vas, u ovom drugom kolu primetna su pojačanja fudbalskog kluba Radnički. Da li će ih biti i u narednom periodu? Prelazni rok je završen do sljedeće polusezone, znači do proleća nije moguće ništa slično raditi, a vidjet ćemo, sve zavisi naravno od plasmana. Šta očekujete od današnje utakmice koja je naslovljena kao derbi polusezone? Očekujem tvrdu utakmicu, dva sportska prijatelja, komšija i naravno našu pobedu. Hvala i sa srećom.